Pozdrav svima! Nastavljamo sa otvaranjem koje smo započeli u prošloj epizodi, dakle u pitanju je sicilijanska odbrana, ubrzana zmajeva varijanta. U ovom kursu ćemo veoma detaljno obraditi ovo otvaranje tako da ćete imati solidno znanje. Također naučit ćete i šta da igrate ukoliko beli ne povlači korektne poteze. Na brzinu ćemo preći prvih 8 poteza. Detaljnije ove poteze možete da pogledate u prvom delu ovog otvaranja, dakle u prethodnom videu. I stigli smo do poteza A5. U prvom delu smo vidjeli kako da igrate u slučaju da protivnik igra A4, a u ovom delu nastavljamo sa potezom mala rokada. Nakon male rokade preporuka je da se odigra potez D6. Kao što vidimo, beli ovdje ignoriše potencijalnu pretnju crnoga da odigra potez A4, međutim u ovoj poziciji nije preporučljivo odigrati sada A4 jer beli dolazi do inicijative nakon skakač B5. Zato je u ovoj poziciji preporučeno da se odigra potez D6 sa idejom da skakač dođe na G4 i napadne lovca na polju E3. Nakon ovog poteza beli ima 2 dobra i 1 loš potez koji može da odigra. 2 dobra poteza su H3, dakle i potez F3. Oba poteza imaju za cilj da spreče dolazak skakača na polje G4 koji ujedno i otvara ovu dugu dijagonalu za lovca, ovo je duga dijagonala za lovca, međutim postoji i potez skakač sa D na B5. Prvo ćemo pogledati šta bi crni trebao da igra ukoliko beli odigra ovu lošiju varijantu za belog. Ukoliko beli odigra potez skakač sa D na B5, crni ima odličan potez, a to je potez D6 sa idejom lovac A6, skakač D7 i nastavak skakač C5. Dakle, to bi bila ideja ukoliko skakač dođe na polje B5. Ukoliko se beli odluči za potez F3, ovo je, da kažemo, pasivniji pristup, solidan, ali vrlo pasivan pristup belog, i nastavak za crnog je isti kao i da je beli ovdje odigrao potez H3, tako da ćemo da pogledamo varijantu sa potezom H3. Dakle, prelazimo na varijantu H3. U tom slučaju crni treba da uzme skakača na D4, lovac uzima na D4, lovac D7, sa idejom da odigra potez A4 sada. Zato beli odigrava potez A4 kako bi sprečio igranje crnom i onda lovac na C6. Nakon ovog poteza, dakle lovac C6, vidimo da beli ima 2 glavna poteza, to su skakač D5 ili jedan profilaktički potez kralj H1. Da pogledamo prvo opciju ako skakač igra na D5. Dakle, skakač D5. Sledi skakač D7, potez C3, skakač C5, lovac C2 i sada lovac uzima na D4. Nakon ovog poteza beli ponovo ima 2 nastavka, jedan je C uzima na D4, a drugi je dama uzima lovca na D4. Ukoliko C uzme na D4, sledi lovac uzima na D5 i nakon eventualnog E uzima na D5, skakač D7 i crni ulazi u nastavak partije sa odličnom pozicijom i zdravijom pešačkom strukturom. Međutim, u ovoj poziciji, ukoliko bi D uzeo na C5, u tom slučaju lovac C7
lovac D3, lovac uzima na D3, dama uzima na D3, D uzima na C5, top sa F na D1, dama uzima na D3, top uzima na D3, top sa F na D8, top sa A na D1, ovo su sve elementi partije, top uzima na D3, top uzima na D3 i kralj F8, crni ima dobijenu završnicu sa pešakom više. Da se vratimo ponovo na ovu poziciju, gledali smo dakle varijantu gdje je C uzeo na D4 i rekli smo da drugi potez koji ovdje beli ima na raspolaganju je da dama uzme na D4, u tom slučaju crni ima fenomenalan potez E5. Dama mora da se povuče na D2, lovac uzima na D5 i sada nakon eventualno ED5, vidjet ćemo u ovoj poziciji također beli može da uzme i damom, ali da pogledamo prvo nakon poteza ED5 šta može crni da uradi. F5 i ovo je odlična pozicija za crnog. Također ako bi u ovoj poziciji dama uzela na D5, onda dama B6. I sada da se vratimo na 13. potez belog, dakle u ovoj poziciji rekli smo da beli može da igra skakač D5 ili kralj H1, da vidimo nakon šta bi se desilo nakon 13. poteza ukoliko beli odigra potez kralj H1. Rekli smo da je to jedan profilaktički potez. Nakon tog poteza skakač dolazi na D7, crni nudi razmenu lovaca, lovac uzima na G7, kralj uzima na G7, dama D4, šah i kralj G8, crni ovdje stoji odlično. Nastavak za crnog bi bio dama B6 i skakač C5. A sada da se vratimo na početak i da ponovimo još jedan put sve poteze, dakle E4, C5, skakač F3, G6, D4, C uzima na D4, skakač uzima na D4, skakač C6, skakač C3, lovac G7, lovac E3, skakač F6, lovac C4, mala rokada, lovac B3, A5 i u ovoj epizodi obrađujemo nastavak. 9. potez je dakle mala rokada. U sljedećem videu ćemo obraditi potez F3. Dakle, nastavak je sa D6, H3, skakač uzima na D4, lovac uzima na D4, lovac D7, A4 i lovac C6. Rekli smo da u ovoj poziciji crni ima dva glavna poteza, to su skakač D5 i kralj H1, međutim ovdje postoje još potezi, to su potezi F4, također potez dama D3. Prvo ćemo pogledati potez F4. Beli pokušava dakle da stekne prostornu prednost na kraljevom krilu i najbolji potez za crnog je u ovom slučaju skakač D7. U ovoj poziciji ne bi bilo dobro uzeti pešaka na E4, jer nakon lovac uzima na G7, kralj uzima na G7, skakač uzima na E4 i nakon što lovac uzme na E4, beli ima potez dama D4 i osvaja figuru. Dakle, kao što smo rekli, nakon poteza F4 najbolji potez je skakač D7. Beli bi najvjerojatnije, odnosno najjači potez za belog je da uzme lovca na G7, nakon kralj G7 crni je razmenio crnopoljne lovce i sada je spreman da odigra skakač C5. Beli zato odigrava dama D4 šah i u ovoj poziciji glavni potez je bio kralj G8, isto odličan potez za crnog, međutim nastavak koji se preporučuje i koji je novijeg datuma, a koji je novina velemajstora Perelsteina iz 2003.
godine, a to je potez F6. Crni se ne plaši što ima slabo polje E6, jer beli teško može da dovede skakača na to polje i iskoristi ovo slabo polje u poziciji crnog. Beli odigrava skakač D5, skakač C5, nakon poteza F5, skakač uzima lovca na B3. I sada, nakon C uzima B3, crni mora da razmeni figure, jer beli ima nameru da odigra skakač F4 i onda dođe na polje E6. Dakle, lovac uzima na D5, E uzima na D5 i top na C8, zauzima slobodnu liniju, zanimljiva pozicija. Ukoliko crni uspe da razmeni dame, bit će mnogo bolji u završnici. Pokušaj belog da ne razmeni dame mogao bi da ga dovede i u lošiju poziciju. Recimo, ako bi beli odigrao recimo top A1, top F7, top E3, G uzima na F5, top uzima na F5, kralj H8, crni kralj je ovde savršeno bezbedan, top C3, beli želi razmenom topova da popravi ovde pešačku strukturu, dakle ako crni uzme, ovi pešaci više ne bi bili udvojeni. Crni ima potez top G7, kralj F2, B5, interesantan potez, A uzima na B5, top B8, dama C4, dama B6 šah, kralj F1, dama uzima na B5 i sada crni forsira razmenu dama, dama uzima na B5, top uzima na B5, G4, H6, top E3, kralj H7, kralj F2, top B7, kralj F3 i top G8. Crni ima blagu prednost zbog zdravije pešačke strukture. Pre nego što pogledamo nastavak sa 13. potezom dama D3, da ponovimo još jedan put sve poteze kako bismo ih bolje upamtili. Dakle, E4, C5, skakač F3, G6, D4, C uzima D4, skakač uzima D4, skakač C6, skakač C3, lovac G7, lovac E3, skakač F6, lovac C4, 0-0, lovac B3, A5, mala rokada, D6, H3, skakač uzima na D4, lovac uzima na D4, lovac D7 i sada beli odigrava A4. Nakon ovog poteza videli smo poteze skakač D5, videli smo potez kralj H1 i videli smo varijantu ako beli igra F4. U ovom nastavku ćemo da pogledamo šta crni treba da radi ukoliko mu protivnik sa belim figurama odigra potez, odnosno nakon poteza lovac C6, ukoliko mu protivnik odigra potez dama D3. Najbolji potez je da odigra skakač D7. Nakon toga beli će najverovatnije uzeti lovca, što jeste najbolji potez za belog. Kralj uzima na G7, top sa A na D1 i skakač C5, crni stiže u željenu poziciju. Možete pogledati i partiju Movsesian Fedorov iz 2003. Ona se nastavila na sljedeći način: dama D4 šah, kralj G8, lovac D5, dama B6, B3, skakač D7. Crni uvek teži razmeni dama u ovom otvaranju i ulaska u završnicu zbog bolje pešačke strukture. Zapamtite, crni je uvek u prednosti ako uspe da stigne do završnice. Dakle, razmena dama je
u korist crnog. Dama D2, ovdje beli izbegava tu razmenu, dama C5, kralj H1, skakač F6, top sa F na E1, top sa A na D8, lovac C4, E6, sada crni kontroliše ovo polje, D5 i sada beli odigrava dama D4, naravno crni prihvata razmenu, top uzima na D4, top D7, top sa E na D1 i top sa F na D8. F3, kralj F8, kralj G1. Ova partija se završila remijem. To bi bilo sve što se tiče ovog nastavka u kome sam obradio 9. potez mala rokada. Dakle, to je ova pozicija. U 9. potezu smo vidjeli malu rokadu. U sljedećem videu ćemo vidjeti kako igrati ako beli u 9. potezu povuče potez F3. Nadam se da ćete usvojiti ovo odlično otvaranje za crnog i postići dobre rezultate. Do tada srdačno vas pozdravljam i vidimo se vrlo brzo.